ovo pitanje se nadovezuje na hudbu koja je održana sa mimbere džamije Kralj Fahd u Sarajevu prije 15 dana kada je uvaženi Muderis Nezim Halilović govorio u pogledu tevhida, mevluda i svega onoga što jeste ili nije u suprotnosti sa našom uzvišenom vjerom. Slušamo odgovor večeras ponovo od strane Hafiza Jusufa Baričića. Slušalac se interesuje šta poslije ukopa, šta poslije smrti, kakve ceremonije i kakvi eventualni obredi da se čini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i salavat njegova poslanika alaihi sallatu wassalam. Hada din, ova naša vjera je utemeljena na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i na riječi i praksi Muhammada alaihi sallatu wassalam. Ono što izlazi iz tih okvira je nešto što zove novotarijat. Nešto što znači što je proizvod slobodnog mišljenja, što nije utemeljeno. I to je strogo zabranjeno u dinu, jer na takav način dolazi do krivog odnosa i zanemarivanja riječi Allaha i poslanika njegova. Kad je pitanje umrli, obaveza nam je da za njemu upućujemo dovu, da molimo Allaha za njegovu oprost, da sadaku na njegovu dušu dadnemo, da nekad od nečega, znači što je od trajnog hajera, od trajne sadake, da nekad učinimo na njegovu nijet. Sve drugo što je mimo toga, neće biti od koristi umrlom, kao što je učenje Kur'ana, Hatme, Jasina, ili ne znam, tevhida, to je navika koja je proširana na ovim prostorima i koja je dugo vremena bilo ustaljeno u nekim džematijama i kod pojedinaca i bez znanja mnogi su to činili. Kad čovjek nešto iz neznanja čini, Allah subhanahu wa ta'ala ga ne tereti i neće biti odgovoran. Ali onda kad se zna, biva odgovoran. Tu praksu koju smo zatekli, znači moramo se odgojiti i naviknuti da čovjek uči i saznaje i da je znanje vodilja, a da nikada se ne povodimo za tradicijom koja nije utemeljena na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala njegova poslanika, jer upravo je ummet na iskušenju zbog takvih stvari koje su danas proširene, da mnogi čine ono što nije ispravno, a ono što je ispravno zapostavljaju. I zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da naša srca uputi na uputu, da budemo na stazi poslanika alejhi salatu vesselam i da se znamo postavljati i kad je u pitanju umrli, da ostavimo tevhid, da ostavimo ono što nije radio Muhammed alejhi salatu vesselam, jer na takav način izazivamo Allahovu srdžbu i na kraju na takav način svoj din ne uzimamo izvorno, nego ga predstavljamo onako kako nekome se sviđa.